Radio Televizija Republike Srpske nezvanično saznaje da je bjeljinska policija sinoć između Bratunca i Zvornika uhapsila Filipa Koraća, koji se dovodi u vezu sa ubistvom Čede Đokića na balkonu njegovog stana u Zvorniku. Policija je ranije saopštila da je na Đokića pucano jednim metkom koji je najvjerovatnije bio rasprskavajući. Na području Šekovića nađena je zapaljena Škoda Felicija. Nezvanično uhapšeni Korać jedan je od najbližih saradnika vođe zemunskog klana Luke Bojevića. Ne možemo da potvrdimo da je ubica. Radi se o kriminalnom licu koje je privedeno, sa kojim se radi trenutno. Naši inspektori vrše obradu nad tim licem. Simptomatično je da je to lice bilo na području Zvornika kada je izvršeno krivično djelo ubistva. Također da je pokušao nelegalno da pređe Drinu. Zaustavljen je. Radi se dalje sa njim, vidjet ćemo šta će da pokaže dalje istraga.